Veliki miting Srpske napredne stranke u Pirotu biće održan 9. novembra. U 15 sati u hali K, kada dolazi predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. S obzirom da očekujemo veliki broj naših članova, simpatizera i pristalica Srpske napredne stranke koji će želeti da posete ovaj miting, da učestvuju, na mitingu hala K će biti otvorena od 12:30 sati i pozivam sve da se na vreme dođe u halu da bi mogli da se svi smeste i da propratimo miting Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Pod tim sloganom nastupaju i liste Srpske napredne stranke na predstojećim lokalnim izborima u okrugu. I u Dimitrovdu je Srpska napredna stranka sa koalicionim partnerima PUPS-om i SDPS-om predala listu i proglašena je lista Aleksandar Vučić i Dimitrov ne sme da stane na rednom broju 1. Ja koristim samo ovu priliku da pozovem sve građane Pirotskog okruga, prvenstveno moje sugrađane iz Dimitrovda, da u četvrtak u 15 sati dođu u halu K i podrže listu Srbija ne sme da stane, odnosno podrže naše liste na nivou okruga. Pod brojem 1 proglašene su i liste SNS-a u Pirotu, kao i u Babušnici i Beloj Palanci. Od 56 odbornika mi imamo 26 žena, 30 muškaraca, što se zakonski pokriva sa 40% manje zastupljenog pola. Od toga imamo 36 novih lica na listi, gde je zastupljen širok spektar obrazovnih profila. Na listi se nalaze 23 kandidata za odbornike, uglavnom su obuhvaćeni svi krajevi naše opštine, kandidati iz svih krajeva naše opštine i imamo neka nova lica i neka mlađa lica na listi. Imamo dovoljan broj žena, možda čak i više u odnosu na druge lokalne samouprave i nadamo se da ćemo ostvariti na narednim lokalnim izborima isti procenat kao što smo imali 2020. godine. Lista je sastavljena od kvalitetnih, proverenih ljudi koji imaju ugled u Beloj Palanci i nadamo se jednom dobrom rezultatu na narednim izborima. Velika zahvalnost i predsjedniku Aleksandru Vučiću što je sagledao sve opštine Pirotskog okruga. Predstavnici lista SNS iz sve četiri lokalne samouprave okruga pozivaju simpatizere na miting u Pirotu. Za listu za parlamentarne izbore iz Pirotskog okruga poslato je 1417 potpisa.